Zbog izvođenja radova na državnom putu M5 Paraćin-Zaječar od danas do petka, 7. septembra, obustavljat će se saobraćaj od 8 do 17 sati na delu od skretanja za Glavicu u Loznici do nadvožnjaka prema Davidovcu. Za to vreme saobraćaj će biti preusmeravan na ulice Carice Milice, Nemanjinu, Majora Marka i stari put Paraćin-Glavica. Saobraćaj na obilaznom putu je gust, ali se odvija bez problema jer je postavljena signalizacija. Iz Direkcije za izgradnju opštine Paraćin uputili su molbu vozačima da poštuju saobraćajnu signalizaciju i brzinu prilagode uslovima puta. Izvođač radova je Strabag, PZP Zaječar.